Dobar dan, moje ime je Branka Zukić, ja sam naučni savjetnik Instituta za molekularnu genetiku i genetičko inženjerstvo Univerziteta u Beogradu. Želela bih da se zahvalim na prilici da sa vama podelim naše iskustvo kako smo odgovorili na izazov koji je pandemija postavila pred nas. U institutu imamo bazu podataka dobijenu sekvenciranjem nove generacije 143 osobe srpskog porekla korišćenjem TruSight1 genskog panela, odnosno kliničkog egzoma kompanije Illumina. Učestalosti genotipova od interesa u našoj populaciji poređene su sa evropskom i američkom belom populacijom, kao i sa četiri superpopulacije Istočne i Južne Azije, Afrike i mešane populacije Centralne i Južne Amerike. Podaci o genotipovima su dobijeni iz VCF failova faze 3 projekta 1000 genoma korišćenjem alata Ensemble Data Slicer 2. U decembru 2019. zabeležen je prvi zvanični slučaj infekcije SARS-CoV-2 virusom. U martu je već Svetska zdravstvena organizacija proglasila pandemiju zarazne bolesti COVID-19 i vrlo brzo je postalo jasno da forma bolesti može da varira od asimptomatskih do težih oblika. Mi smo analizirali koji bi to genetički markeri mogli biti uključeni u predispoziciju i rezistenciju na SARS-CoV-2 infekciju, koji bi neželjeni efekti lekova koji se koriste u terapiji COVID-19 mogli biti izbegnuti poznavanjem farmakogenomičkih markera za te lekove, i kako bi korišćenje mikronutrijenata u ishrani tokom pandemije moglo da doprinese ublažavanju težine kliničke slike ovih pacijenata. SARS-CoV-2 virus u organizam ulazi preko ćelija respiratornog puta tako što se visokim afinitetom vezuje za angiotenzin konvertujući enzim 2 i tada enzimi koji su vezani za ćelijsku membranu, furin i TMPRSS2, seku S protein omogućavajući ulazak virusa u ćeliju. Važan faktor koji utiče na predispoziciju i rezistenciju na SARS-CoV-2 infekciju takođe je imuni odgovor domaćina. Mi smo analizirali varijante gena u kodirajućim regionima ovih proteaza, kao i gena koji utiču na imuni odgovor. Genetička varijabilnost populacije procenjena je na dva načina, izračunavanjem delta minor allele frequency parametra i odgovarajućim statističkim analizama. Rađene su in silico prediktivne analize efekta nesinonimnih aminokiselinskih zamena različitim alatima i za odabrane varijante analiziran je efekat ovih varijanti na strukturu proteina. Identifikovano je 22 varijante sa potencijalnim funkcionalnim efektom. Najučestalije su bile varijante missense tipa. In silico analize pokazale su da bi 10 varijanti mogle uticati na smanjenu funkciju proteina, osam od njih su retke i ove varijante bi u stvari mogle imati prediktivnu vrednost za našu populaciju, a dve varijante sa učestalošću 8 i 14% u stvari predstavljaju dobre kandidate za dalju analizu u asocijativnim studijama. Komparativna populaciona analiza uporedila je učestalost svih analiziranih varijanti sa evropskim i svetskim populacijama. Sve ove varijante imale su učestalost uglavnom manje od 0,5% i pet varijanti je detektovano isključivo u našoj populaciji. Najveću genetičku varijabilnost zabeležili smo u populaciji afričkoj, a od evropskih populacija najveća genetička varijabilnost je zabeležena u italijanskoj populaciji. U tri varijante u genu za MBL2 koji učestvuje u imunom odgovoru su zabeležene najveće razlike u učestalostima između afričke i američke, između afričke i italijanske i između afričke populacije Istočne Azije i finske populacije. Zbog negativnog funkcionalnog efekta ovih varijanti u ovim pomenutim populacijama trebalo bi analizirati ove varijante. Da zaključimo, MBL2 gen ima funkcionalne efekte. Detektovali smo 10 varijanti koji bi bili kandidati za dalje studije i to u genima koji kodiraju protease, kao i u genima uključenim za urođeni imunitet. Poređenjem sa drugim populacijama pokazano je da bi varijante u MBL2 genu trebalo da budu ispitane u populacijama Centralne i Južne Amerike, kao i u afričkoj populaciji. Na početku pandemije u terapiji COVID-19 koristili su se antivirusni lekovi lopinavir i ritonavir, antibiotik azitromicin i prenamenjeni lekovi hlorokin i hidroksihlorokin.
Poznato je da ovi lekovi imaju neželjene efekte, od kojih su najznačajniji irreverzibilna toksična retinopatija i poremećaj srčanog ritma, koji se dovode u vezu sa primjenom hlorokina i hidroksihlorokina, alergija na azitromicin, kao i porast vrednosti transaminaza u krvi i dislipidemija, koji se dovodi u vezu sa primjenom lopinavira i ritonavira. Mikronutrijenti, od kojih su najvažniji cink, selen i vitamin B, važni su za funkcionisanje imunog sistema i odbranu organizma od virusa, ali su takođe važni za ublažavanje životno opasnih komplikacija kao što su tromboza ili citokinska oluja. Ovi mikronutrijenti su od početka sastavni deo protokola za lečenje COVID-19. Analizirali smo farmakogenomičke markere u genima za metabolizam pomenutih lekova, uzimajući u obzir nekoliko parametara, a to je da li već postoji evidentirana farmakogenomička značajnost za ove varijante, da li su varijante asocirane sa smanjenom aktivnošću proteina i naravno da li su prisutne na našoj platformi. Efekat varijanti analiziran je različitim alatima. Određeno je i 6 genetičkih varijanti u genima značajnim za metabolizam mikronutrijenata, vitamina D, cinka i selena. U 7 gena detektovali smo 11 varijanti značajnih za metabolizam lekova koje sam pomenula i učestalosti ovih varijanti su uglavnom bile ispod 6%, znači relativno retke. Varijanta u genu SLCO1B1 je detektovana sa malo većom učestalosti od 12,5% i ona bi mogla imati značaja za terapiju lekom lopinavirom. Interesantno je da dve varijante u ABCB1 genu su detektovane sa učestalosti oko 50 i 57% i one bi mogle da imaju značaja za terapiju lekovima azitromicinom, lopinavirom i ritonavirom. Varijanta u genu UGT1A7 je detektovana sa velikom učestalošću od 63% i ona može imati značaj za pojavu hiperbilirubinemije kod pacijenata lečenih ritonavirom. Poređenje učestalosti alela sa svetskim populacijama pokazalo je da postoje značajne razlike i to naročito možemo da primetimo za populaciju Afrike i to za sve varijante koje smo analizirali. Varijanta SLCO1B1 koju sam pomenula da bi mogla biti značajna za našu populaciju, u populaciji Italije je detektovana sa značajno velikom učestalošću i ona bi mogla biti važna za ovu populaciju. Takođe, varijanta UGT1A7 je detektovana sa relativno velikom učestalošću u svim analiziranim populacijama. Detektovali smo 11 potencijalnih farmakogenomskih markera u 7 farmakogena značajnih za lečenje lekovima azitromicinom, lopinavirom i ritonavirom kod pacijenata u našoj populaciji. Potvrdili smo takođe da farmakogenomički profil afričke populacije se razlikuje od populacija od ostatka sveta i jedan marker u genu SLCO1B1 bi mogao biti značajan za populaciju Italije kada se primenjuje lek ritonavir. Nutrigenetski faktori vitamina D, cinka i selena koji predisponiraju teže oblike COVID-19 u Srbiji mogli bi da usmeravaju strategije prevencije povezane sa propisivanjem ovih elemenata. Dve varijante, obe uključene u metabolizam vitamina D, povezane su sa teškim oblikom COVID-19. U našoj populaciji jedna od ove dve varijante je detektovana sa najmanjom učestalošću u poređenju sa španskom, na primjer, italijanskom populacijom i to nam sugeriše da bi ove dve populacije trebalo da ispitaju odnos ove varijante i toka bolesti COVID-19. Istraživači sa Instituta za molekularnu genetiku i genetičko inženjerstvo učestvuju u COVID-19 Host Genetics Initiative projektu koji okuplja naučnike iz 50 zemalja sveta, gde se genetičke determinante COVID-19 predispozicije, težine kliničke slike i ishodu bolesti analiziraju i dele i ova otkrića mogu da pomognu da se postave hipoteze o prenameni lekova, identifikuju osobe sa neobičajno visokim ili niskim rizikom za razvoj bolesti i tako doprinesu globalnom znanju o biologiji SARS-CoV-2 infekcije kao i samoj bolesti COVID-19. Mi smo napravili biobanku pacijenata COVID-19 zajedno sa pratećim kliničkim podacima i ta biobanka uključuje uzorke odraslih i dece,
Analizirali smo 210 pacijenata koristeći GWAS array analizu i u toku je bioinformatička obrada podataka. Želimo da personalizovanu medicinu približimo našim pacijentima tako što će pravi pacijent dobiti pravi lek u pravoj dozi u pravo vreme. Uverena sam da ćemo zajedničkim naporima i deljenjem znanja zajedno svi rešiti ovu kompleksnu slagalicu kojom bismo razumeli i primenili genomsku medicinu u Srbiji i šire na dobrobit svih pacijenata. Srećan dan instituta, želim vam kolege sa INGGI.